Posle Nemačke i Rusije, premijerno u Beogradu. Zadužbine Kosova. Oratorijum Ivana Jevtića. Polarac 25. januara u 20 časova. Izvođači: Kor i simfonijski orkestar Radio Televizije Beograd. Dirigent Vanča Čavdarski i solisti Aleksandar Ivanović, Pavle Aksentijević i Grujica Paunović. A u Beethovenovom klavirskom koncertu Jasminka Stanču. Zadužbine Kosova. Oratorijum Ivana Jevtića. Polarac 24. januara u 20 časova.